imamo sad jedan pozitivan primjer, to smo vidjeli u medijima posljednjih dana, gdje je na završnoj godini medicinskog fakulteta vakcinisano preko 90% studenata, što se normalno je odrazilo time da su oni krenuli na vežbe uživo. Tako da verujem da ukoliko bude veći broj vakcinisanih studenata na drugim fakultetima, da će tu vežba i nastava krenuti uživo. I normalno uz to, samo da podsjetim naše gledalce, da smo imali preporuku Senata univerziteta da nastava krene kombinovano, gdje je to moguće što više nastave uživo. I sada je na fakultetima da donesu pojedinačne odluke kako će se krenuti. Uglavnom se bira kombinovani model, ali uz što više vežbi, pre svega uživo. Što se tiče studentskog parlamenta univerziteta, mi smo do sad učestvovali u akcijama gdje smo ispred fakulteta organizovali vakcinaciju, gdje smo organizovali edukativne seminare, webinare i svakako ćemo nastaviti sa tim vidom edukacije mladih, jer nam se to pokazalo kao izuzetno uspešno kada smo imali direktnu tu komunikaciju između lekara koji obavljaju vakcinaciju i studenta koji su imali neke nedoumice, nejasnoće vezane za vakcinaciju, tako da nastavit ćemo sa tim akcijama i u narednim mjesecima.